Materijalno najugroženijim porodicama izbjeglica, interno raseljenih lica, bivših izbjeglica i zdravstveno ugroženih osoba koji su bez prihoda ili sa mjesečnim primanjima do visine socijalne pomoći, upućen je javni poziv za pomoć u hrani. Zainteresovani se povereništvu radi popunjavanja prijave mogu javiti najkasnije do 29. avgusta. Poziv je namenjen isključivo izbjeglim i interno raseljenim licima koje su u statusu i to najugroženijim porodicama. Ne znači da ni oni bivše, takozvane bivše izbjeglice koje su najugroženije ne mogu da podnesu zahtev, jer se komesarijat u tom smislu izjasnio da će prema mogućnosti neki određeni broj paketa dodeliti i njima. Komesarijat za izbjeglice pomoć u hrani obezbeđuje dva puta godišnje. Takva je bila praksa unazad do 2010. godine da dodeljujete pakete hrane koji su teški 22 kg i sadrže osnovne životne namirnice kao što su brašno, šećer, ulje, neke konzerve ili nešto suhomesnato, otprilike to. A najava za podelu paketa je u septembru ili čak možda i oktobru, zavisi kojom dinamikom će moći da nam isporučite pakete. Povereništvo za izbjeglice uputilo je javni poziv stambeno najugroženijim porodicama izbjeglica, interno raseljenih lica i bivših izbjeglica da se jave u povereništvo radi evidencije. Ovaj javni poziv važit će do 30. septembra. Komesarijat je preko povereništva počeo neku akciju u svim opštinama pa i u našoj, evidentiranja stambeno ugroženih, prvenstveno izbeglih i interno raseljenih lica i bivših izbeglih lica koji su bukvalno u toj kategoriji, znači ili su u iznajmljenom stanu ili su odnosno uglavnom podstanari. U Komesarijatu za izbjeglice očekuju da će nakon evidentiranja stambeno ugroženih biti ponuđena mogućnost da evidentirane osobe konkurišu za neku vrstu pomoći. Ova lica koja su popunjavala mogu da očekuju neku vrstu stambeno zbrinjavanja, da li je to kroz seosko domaćinstvo, kroz građevinski materijal za završetak do započete gradnje ili za adaptaciju stare kuće, ili je to montažni objekat koji u najavi je da će to nešto biti na njihovom placu, ali o tom potom. Sve informacije o ova dva javna poziva mogu se dobiti u povereništvu za izbjegla i interno raseljena lica ili putem broja telefona 872 6461.